رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا. All the poetry ever written, every verse and every line, all the love songs in the world and every melody and rhyme, if they were combined, they would still be unable to express what I want to define when I try to describe my love for you. Mawlaya salli wa sallim da'iman abadan ala habibika khayr al-khalq. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صل عليه، يا ربي صل عليه، يا ربي صل عليه صلوات الله عليه. Every sound and every voice in every language ever heard, each drop of ink that has been used to write every single word, they can never portray everything I feel in my heart and wanna say. And it's hard to explain why I could never describe my love for you. Mawlaya salli wa sallim da'iman abadan ala habibika khayr al-khalq kullihi. Mawlaya salli wa sallim da'iman abadan ala habibika خير الخلق كلهم. يا ربي صلي عليه، يا ربي صلي عليه، يا ربي صلي عليه صلوات الله عليه. There's not a single person who can ever match his worth in character and beauty to ever walk on earth. I envy every rock and tree and every grain of sand that embraced his noble feet or that kissed his blessed hands. Ya Rasul Allah, Ya Habib Allah, grant us the chance to be with him. We pray to you, Allah. Mawlaya salli wa sallim da'iman abadan ala habibika khayr al-khalq kullihim. Mawlaya salli wa sallim da'iman abadan ala habibika khayr al-khalq kullihim. Ya Rabbi salli alayhi, ya Rabbi salli alayhi, ya Rabbi salli alayhi.
I've left my heart with my beloved, sending blessings on Muhammad. Oh, my day of breeze is so blessed. Indeed, it brought life back to my spirit. I've left my heart with my beloved, sending blessings on Muhammad. Sayın Süleyman Belediye Başkanı Azem Sadiki, Sayın Üsküp Müftüsü İbrahim Şabani, saygıdeğer misafirler, kıymetli konuklar, Karşıyaka Setova Kültür ve Yardımlaşma Derneği tarafından İslam aleminin en önemli ve en kıymetli gezilerinden biri olan Berat Kandili münasebetiyle düzenlenen programımıza hepiniz hoş geldiniz. Saygıdeğer konuklar, dilerseniz önce programın akışını sizlere paylaşmak istiyoruz. Programımız Sayın Süleyman Bektaş Bey'in açılış konuşmasıyla yapılacaktır. Ardından Kur'an-ı Kerim tilavetiyle devam edecektir. Akabinde Mevlid-i Şerif ve Berat gezisi münasebetiyle sohbet konuşması olacaktır. Sohbetin ardından kıymetli ilahi grubumuzun nezih ilahi dinletisi huzurlarınızda olacak ve yapılacak dua ile bu anlamlı gecemiz noktalanacaktır. Pozitivan gradanatsoli na obshchina studenichani studenichani Azem Sadiki. Pozitivan skopski muftia Ibrahim Shabani. Pozitivani gosti, dragi prijatelji. Imam golem počest i zadovoljstvo da ja otvorme me ljudskata veče Lejletul Berat, nokta Berat. Pozitivani prijatelji, sakam da vi ja pozitivam na kratko programata. Отворањето на програмата ќе го направи заменик председател на културното и хуманитарно здружение Кашјака Цветово. Потоа ќе настапи со учење на Курани Керим, потоа ќе продолжи со Мевлид, потоа ќе има предување Илаји и Доа. Кеметли мисафирлер, илк оларак конушмаларин јапмак изере Кашјака Цветова Дерниги Башкан Јардинчесе ve köyümüzün kıymetli imamı Süleyman Bektaş Bey'i huzurlarınızda davet ediyoruz. Sogolem çes sakamdago povikvan potpresizade otu imamına sevut otur sretovo Süleyman Bektaş. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين Почитуван градоначалник на општина Студеничани господин Хаџи Азем Садики, почитуван професор Јусуф Ефенди Чоловиќ, почитуван председател на Матуситеп Таксин Ибрахим, почитуван муфтија Ибрахим Шабани, почитувани оджалари, хафизи, добре дојдовте на шестата поред
Мемлутска вечер, Лейлетул Берат, посветена по повод големата ноќ, Лейлетул Берат, организирана од страна на културно и хуманитарното здружение Каршијака од село Цветово. Веселавам со селамот на Аллах Джелешану и со селамот на жителите на дженетот. Саламу алейкум ва рахметуллахи ва баракату. Осмиот месец од хиджрскиот календар е месецот Шабан, месец еден од најодобрените големи прилики за освојување на љубов, милост и опрост од Аллах Джелешану. Некои овој месец го викаат Ел Шахрул Муазам или прекрасен месец. Шабан е мубарек ноќ, Лейлетул Берат, ноќта кога возвишениот Аллах Джелешану ја одредува човековата судбина за наредната година. Исто така е тоа што оваа ноќ не подсеќа на идниот наш гостин Шахру Рамадан за духовно и физички да се припремиме за пост и други останати топли и бадети во месецот Рамазан. Лейлетул Берат е ноќта кога мелеците со Аллахова заповед пишуваат во Леухи Махфуз што ќе се случи за едната година, кој ќе се роди, кој ќе умре во таа година, кој и колку нафака ќе има, кој е напишан меѓу добри, а кој е меѓу грешни робови. Оваа ноќ се решава се што ќе се случува за едната година. Господару наш, када ожеднимо ти нас напои, када онемочнемо ти нас ојачај, када скренемо ти нас врати на прави пут, када оболимо ти нас излечи, када те заборавимо ти нас подсети, када нас незнање од тебе задеси, ти нас поучи. Кога нам отежа пут ка тебе, ти нам олакшај. Кога осиромашимо, ти нас учини имочнима. А кога се удалимо од тебе, ти нас приближи себи, о најмилостиви. Подари нам знање кое е корисно, обскрбу која е халал и дело кое ќе примљено бити. Олакшај нам, немој нам отежавати и подари нам свој опрост, јер Тебе се ми враќамо. На крајот ви посакувам пријатна и незаборавна ноќ со нашата програма во името на джематот од цело Цветово и во името на културно-хуманитарното здружение Каршијака. Асаламу алейкум. Сајгадеја конуклар, Haşir-i Şerif okumak üzere Sayın Hafiz Cemal Nehyu'yu huzurlarınıza davet ediyoruz. Sıra Dragip Gosi Gopovikulam Hafiz Cemal Nehyu Dani Yüzüçi Nekoyi Kuranski Ayeti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري
شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع يسبح له فيها في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء
صدق الله العظيم. Değerli kardeşlerim, İlahi dinletileri sunmak üzere kıymetli Abbas Yahya İlahi grubunu huzurlarınızda davet ediyoruz. Sega dragi gosti, ja povikuvam grupata za Ilahi, koja što ne nea odbi pokanata, Abbas Yahya. Mirë se erdhët në programin e cila organizohet me rastin e natës së Lejlë të Beratit. Değerli misafirler, hepiniz bu akşamki programa hoş geldiniz. Dragi gosti, dobro došli bu programa ta što se održava u oči na Lejlë të Beratit. Oh.
Tevhid etsin dinimiz, illallahu bağlı.
nikad do, samo tek vir čuje se kroz noć. Zima nikad do, sama nikad do, samo tek vir čuje se kroz Love me.
Кажуваме елведа за вечерас, само да кажуваме дека вечерва имавме специјален гостин од Турција, доцент доктор Муаррем Хафиз, кој е професионалец во инструментот на канунот. Дарли мисафилер, Мевлиди Шриф окумак узере, Сајин Хафиз Атаулла Куртиш, Hafiz Yusuf Abdullahu ve Hafiz Cemal Nuhi'yu buraya davet ediyorum. Poşidogni gosti, Gipovikovan Hafiz Atola Kurtiş, Hafiz Yusuf Abdullahu, Hafiz Cemal Nuhi'yu, Dani İzliçot, Mevlut. Semi'ana qawlahu إِنَّا عَرَضْنَا يَا رَسُولَ اللَّهِ سَمِعْنَا قَوْلَهُ إِنَّا عَرَضْنَا يَا رَسُولَ اغزن هلكو بر محمد مصطفى شوي إني مي جذ عالمي جد صفا جس زرق عن جهان بعيش انزار
pačet svaki osobiti teman. To je istigfar i taube učini Hak Teala magfiret ga učini. Kosva minje pravo Allaha svakad da će Allah njemu lijepi murad. Boj se od Allah imaj puno strah često plaći misli za svoj ti džunak, pa da tebe rahmet učini ilah. On je Allah, na sve care padišak. Mjesta njema ni nito niti džode oboga, ama lažo logo na njega. On bio kad svijet nije bio, da ga stvori nije mohtađ on bio. Bić je bilo melekani insana, ni nebesa, ni zemala, ni džina. Svojom hoćom sve ovo stvorio je, on je jedan. Sve ovo reklo moje, dugo kazivat se neće tu sada, on je jedan, osto nije nikada. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب صاحب الهلة والتاج براكب البراك في ليلة المئراج حضرة فخر عالم مصطفى الصلاه سيل شركا جبرائيل الى كلام قلب رفرف اننا بلدي Şah-ı Cihani ol zaman Sidre'den gitti götürdü hemen
nefes aldı o demde ruhuma ne mekan var. Ande ne arzu sema ki o hali fehmu hal ref olup on şah etmiş bir hicab nuru tevhid açtı vecihinden nikab. Her birisinden geçerken ider o emrolurdu ya Muhammed gel beru yürü ki sohbeti sultan senindir bu gece. Ermedi evvel gelen bu devlete kimse layık olmadı bu ifate. Aşikare gördü Rabbul İzzeti ahirette. Öyle görür ümmeti. Ya İlahi hasretinden hacetim bu durur kim olamak bu ümmetim. Hak Teala ya Muhammed ben sana kıldım ata ümmetimi salıverdim ey Habib cenneti anlara kıldım nasip. Ya İlahi ol Muhammed hak için ol şefaat kâni Ahmed hak için. Ya İlahi sakla kıl imanımız verdim iman ile ta canımız. Ya İlahi kılma bizi da bu duaya cümlemi
يسدين آمين أمتي رسول المؤمن رحمة الله عليهم أجمعين Değerli kardeşlerim, şimdi Berat Kandili münasebetiyle sohbet konuşmalarını yapmak üzere Sayın Kadriye Muliç'i huzurlarınıza davet ediyoruz. Počutovani gosti, mi sandega site sakame da naučime povike vorska za golemata noć Lele Tulbera. Поради тоа го поканува магистар Кадриа Муич. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم نيزميرنا خوالا إزاهر الله جل شانه بريبدا نيمو وليچانستنوم كاكو سامو نيمو دونيكويه Neka je najljepši salavat i salam na Muhammeda, alejhi salatu wasalam, zadnjeg vjerovjesnika i poslanika. Neka Allahova milost i oprost na budućem svijetu, na Muhammedovu čistu porodicu, na ashabe vrle i voljene, koji su prvi teret i emanet Islama ponijeli na svojim plećima. Neka Allahova milost i oprost na sve vjernike, one mrtve i one među nama živima. Na početku još nisam magister, ako Allah pomogne, možda bit ću. Ja neću puno, u stvari neću uopšte govoriti o Lejletul Beratu, zato što je to dosta lijepo objasnio i sami organizator Sulejman Efendija. Ja ću progovoriti o kuranskome receptu za bolji život, kuranskoj metodologiji za bolji život. Mi svi dobro znamo da živimo u jednom vremenu koje je puno stresova, puno žurimo, puno negdje zakazujemo, puno nam ima termina u našem životu i tako dalje. I sve negdje sa nekim trebamo se sresti i tako dalje. Allah subhanahu wa ta'ala nas uči kako da živimo opušteno, preporučuje nam kako da živimo sretno u 8 tačaka. Naime, to je sura Teube 112. ajet, gdje Allah Đelešanuhu kaže Bismillahirrahmanirrahim At-ta'ibun al-abidun al-hamidun As-sa'ihun al-raki'un As-sa'jidun al-amirun bil-ma'rufi Van-nahun anil-munker والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين U prijevodu oni se kaju prvi segment prva tačka da rasteretiš dušu svoju da sretno živiš jeste da je olakšaš teubom nadalje broj dva drugi sretni moment preporuka za srećne življenje jeste el-abidun i njemu robuju broj 3 i njega hvale broj 4 i poste broj 5 i namaz obavljaju 6 i traže da se dobra djela čine 7 od nevaljalih djela odvraćaju i 8 čuvaju Allahove Đelešanuhu granice i na kraju Allah Đelešanuhu kaže vebeširil mu'minin obraduj ove vjernike. Obraduj vjernike koji ovo rade. Na svaku od ovih 8 tačaka ćemo se pojedinačno malo zadržati. Prvo, oni se kaju. Vidite, draga braćo, ovih 8 preporuka moraju da budu sastavni dio našega imana, našega života. Kako bi nam život bio lakši. Znate, draga braćo,
kad negde zakažete, ne možete svugde da budete primljeni, znate. Sada zakažeš kod premijera, Allah zna da ste primiti. Predsjednik te ni ne poznaje i tako dalje. Ali što si uzo abdest, kod Allaha zakazuješ kad god hoćeš. Što si uzo abdest, Allah te sluša. On ti bez abdesta sluša. Prva stvar, prvi moment, oni koji se kaju. Allah Đelešanu kaže u Kur'anu, inna Allahi uhibbu tawabine wa yuhibbu mutatahirin. Doista Allah voli one koji se kaju i one koji se čiste. Znate, Allah Đelešanu voli svakog grešnika koji se kaje. Voli ga Allah Đelešanu onoga koji puno griješi. Kako to? Muhammed s.a.v. kaže u jednom hadisu, čovjek učini grijeh po noći, pa mu Allah prekrije taj grijeh. On ga obejani preko dana. Učini grijeh preko dana, Allah Đelešanu mu sakrije taj grijeh, on ga obejani preko noći. Znate, ti se sinoć ogriješio, napio si se. Allah te Đelešanu voli i prekrio ti je. I ti sutra dan kažeš, e jesmo se napili, letve smo se uradili. Niko nije znao da si ti letva nekakva bio. Allah te voli. Za vrijeme Musa a.s. bila je suša, nije bilo kiše, hiljadama vjernika traži pomoć, pa dolazi kod Musa, kaže o Musa, ti si Allahov poslanik, tebe knjiga objavljena, traži od Allaha Đelešanu da nas pusti kišu. Musa a.s. moli Allaha Đelešanu, Allah Đelešanu objavljuje, među vama jedan čovjek koji mi je nepokoran 40 godina, zbog njega vam neće pasti kiša. Zbog njega trpi hiljadama ljudi. I Musa alejhiselam kaže svome narodu, kaže među nama je jedan čovjek koji je nepokoran Allahu 40 godina, ništa neće da sluša. Nek se izdvoji da bi ovi drugi osjetili nafaku Allahu Đelešanu. Taj čovjek je znao ko je. Mi svi sebe dobro znamo. I on se pokrio, prekrio se svojom odećom. I rekao je gospodaru, ja ti se kajem da ovaj narod ne trpi zbog mene, spusti mu kišu, ja ti se kajem sad. I onda Allah Đelešanu spusta kišu, poče padat. A i Musa alejhiselam se čudi, kaže gospodaru, mi ne izdvoji smo toga koji ti je grešan bio, a već nam kišu spuštaš. Allah Đelešanu mu objavljuje, o Musa, nisam ga htio sramotiti 40 godina dok mi je pokoran bio, zašto da ga osramotim sad kad mi se pokorio, vidite. Prekrio mu Allah Đelešanu. Broj dva, oni koji su al-abidun, oni koji se klanjaju njemu. Znate Bilal, vi znate ko je bio Bilal, Muhammedov mujezin, jel? Kad je on primio islam, mučili su ga, skoro i za malo da su ga ubili, da se on povrati, jel da među mušrike, među kipove, među drva i kamenje tamo da robuje njima. Međutim, Bilal je sve to izdržao, i Muhammed s.a.v. ga obraduje da ćeš, kaže, ti Bilale sigurno nositi Kisrinu na rukvicu. A tada je Persija i predsjednik Persije Kisra bio nešto što je sad predsjednik jeli, Amerike ili Rusije. I da nekom kažeš koji je u šutku nepravedno zatvoren pa oslobođen, da će on da nosi Putinov sat, on bi rekao, hođa, ti si malo nestao onog rejstva, nisi nešto u redu, znači. Kad je za vrijeme Omera radijallahu anhu propala ta veličina od države i kad je Bilal radijallahu anhu bio u džihadu i kad su oni uzeli kao ratni plijen riznice Kisrine, zove ga Omer radijallahu anhu, kaže, Bilal, hodi vama. Kaže, sjećaš li se kad smo bili pored Muhameda sallallahu alaihi wa sallam, kada ti je rekao da ćeš doista ti nositi Kisrinu na rukvicu, evo je tebi Kisrina rukvica. To je poklon počasno ovome dunjaluku, jer si robovo ideologiji jednoj jednicatoj ispravnoj. Nije te slomilo iskušenje prijetne smrti. To je onaj koji pravo robuje Allahu Đelešanu. Allah će ga uzdići od jednog običnog roba da njegov vratni prijem bude onih najmoćnijih i tako najmoćnije poniži. Nadalje, broj 3,
oni koji su alhamidun, koji Allaha Đelešanu hvale. Allah subhanahu wa ta'ala je na početku sure, na početku Kur'ana dao jednu suru koja se zove Fatiha. Pa je Muhammed s.a.s. rekao za tu suru Hije umul mu'minin, hije umul kitab, odnosno hije umul kitab. Dakle, to je sura koja je majka Kur'ana, majka knjige. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala u tu suru najljepše sebe pohvalio. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova. Niko do sad nije istražio koji su to svjetovi. Kako Allah Đelešanu spominje Nuha pejgambera koji je od poslanika skoro najduže živio? Innehu kane abdan šekura. Doista je on bio rob naš zahvalnik. Allah Đelešanu kad spominje Nuha ne kaže bio je ovakav, bio onakav, bio velik, bio lijep, bio simpatičan, nego kaže bio rob koji Allaha Đelešanu hvali. Allaha Đelešanu hvali čisti svoju dušu. Nadalje, oni koji poste, Allah subhanahu wa ta'ala nas počasti da i ovaj Ramazan ako Bog da dočekamo. Kad ima tamo predajama, kad su meleci upitali Allaha Đelešanu kako da upiše post, Allah Đelešanu je rekao Esaumu li ve ene edzibi. Moj je post, post je moj. To se radi mene rade moji robovi. I ja zato nagrađujem. Kažu islamski učenjaci, nema opisa. Ne možeš ti kazati za jedan dan imaš 1000 sevapa. To je malo, to je ništa. Allah Đelešanu ne da melecima da pišu nagradu za post kao što pišu za ovaj namaz, zekat, tako dalje, za dobra djela, za sadaku. Allah Đelešanu ne da, nego kaže Saumu li, ve ene edzi bi, post je moj, ja nagrađujem. Nema broja, nema pisaljke, ne poznaje melek cifru sa kojom će Allah Đelešanu nagraditi onoga koji posti. To će biti ako voda prijatno iznenađenje za one koji poste. Nadalje, peta stvar i oni koji molitvu namaz obavljaju. Kako mi se trebamo odnositi prema namazu? Krajno, odgovorno i da grmi, da sijeva. Ja ću vam samo kazati jedan primjer od ovoga modernog vremena. Evo sad počne malo iz jade grmi. Iz ovog modernog vremena priča mi čovjek koji je efendija, završio islamski fakultet i major po činu. I kaže, napadali smo ispod Vogošće, tamo jedno mjesto četnike, i onda je, kaže, stigla vest da su nam ranili jednog mladića. Taj mladić, kaže, lijep ko devojka i pokazuje nam sliku. Kaže, ranili su ga tromblonom, visi mu ruka, samo na živac, odnijeta mu desna ruka, čitav izubijan od tromblona, ispogađan od tih gelera, i oni ga pitaju kako je, si dobar, drži se, a on pita koliko je sati. Oni kažu 17.30, 5.30 poslije podne. Mladić kaže, ne kaže aj kuku majko, ode ruka, nego kaže dobro je, klanjao sam podne, obavio sam podne. Allah Đelešanu dao je da je on preživio, da je postao hafiz Kur'ana, završio islamski fakultet i mujezin je u Begovoj džami u Sarajevu. Tako omladina čuva namaz. To je bila poruka ovoj našoj omladini da čuva namaz. Nadalje, i traže da se dobra djela čine, šesta stvar. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike ode u Taif, jedno mjesto, to je malo uzvišeno mjesto iznad Mekke, tamo gdje su stanovnici Mekke imali svoje vikendice, znate, pa bi tamo oni otišli. Tamo nije bilo muslimana, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ode sam da poziva, oni ga odbiju, zovnu svoje robove, zovnu ljude, zovnu omladinu, zovnu čak i neke tamo ološ da ga gađu, da ga psuju i tako dalje. Božji poslanik sedio nekoliko dana, video nema hajra, vraća se tužan, sav skrhan, ne zbog sebe, nego zbog njih što ide na glavačke u vatru. I dođe mu melek i kaže, o Muhammede, ja sam melek brda i gore, ako ti hoćeš da ova dva brda sručim na Taif, da nema Taifa više. Ono što ste svi zlostavljali, da svi uništi melek. I da njihova djeca i trudne žene stradaju zbog toga. Kaže Muhammed s.a.v. ne. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da iz njihovih kičmi iznjedri potomstvo koje će Allahu robovati.
danas su tamo svi muslimani. Nadalje, i od nevaljalih dijela odvraćaju. Kako mi trebamo odvraćati od nevaljalih dijela? Kako se trebamo ponašati? Kako čuvati islam? Ima da iz ovo ću kazati jedan primjer. Sultan Fatih Mehmed koji je došao u Stambol, osvojio Istanbul i vidio jednu crkvu koja ima centralnu kupolu, lijepu, veliku, pa je naredio da se nagradi džamija koja će imati veće kube nego kupola od one crkve. I nagradila se džamija. Kad je završio se građen džamije, on naredi da se izmjeru koncu, da se izmjeru metrom kupole. Samo za malo je bila viša kupola od one crkve od džamije. Ko je bio, kaže, glavni arhitekta? Kaže, neki Grk. I on ga zove, seče mu ruku. Seče mu ruku. Ali onaj arhitekta požali se kadi u Stambolu i dođe poziv sultanu da on ode na sud. Kaže, ovaj se čovjek žali da si mu sekao ruku, on je vidiš bez ruke, kaže, jeste. Zbog čega? Zbog toga i toga. A kaže, znaš da nemaš pravo da osjećaš ruku. A kaže, kako je pravilo u Kur'anu, kako je pravilo u Islamu, el aynu bil ayni, el unthu bil unthu, oko za oko, zub za zub. Daj, kaže, sad ruku tvoju da osjećemo. Spruži ruku. Ispruža sultan ruku. I ovaj Grk tu stoji i gleda. Kaže, slušaj, halal čini. Jedna ruka otišla, da ne ode druga ruka. Evo. Ja halal činim ruku sultanu. Kaže sultan onome kadi, koji ispred sebe nije imao ustav, ne znam koje države, nego ispred sebe imao Kur'an. Kaže, da nisi presudio kadija po Kur'anu, da si se uplašio moje funkcije, ja bi ti ovom sabljom presudio i naučio te da sudiš po Kur'anu. A kadija je, on nije drvo bez korena. Kaže, slušaj sultane, da ti, kaže, nisi pružio ruku da se pokoriš Kur'anu. Kaže, imam ja sablju, ja bi te ovom sabljom natjerao da se pokoriš Kur'anu. Draga moja braća, tako se odvraća od loših djela. I osma stvar, Allahovih se propisa pridržavaju. Bileži se da je Omer ibn Hatab imao dvije svijeće. Tada nije malo liko reflektora, nego svijeće. I kad bi govorili o državnim stvarima, upalio bi državnu svijeću. Kad bi se okrenuo muhabbet, nešto privatno on lizne i ugasi državnu svijeću. Hoće da upali svoju privatnu, pa ga pita njegov sagovornik, Omere, šta radiš to? Kaže, kad smo pričali o državi, evo vakufska državna, od Bejtul Mala svijeća. Sad više ne pričamo o državi. Evo moja svijeća. Tako se drži propisa. Jedne prilike sam bio u Bedr džamiji, u Butel tamo. Izlazimo iz džamije i prilazi mi jedan stari čovjek, naš musliman, kaže, hođa, da te nešto naučim. Kad izađeš iz džamije, onu džamijsku prašinu trehni, vakufsku, nemoj nosit kući. Bićeš pravi vjernik. Sad ću vam kazati kako se čuvaju još Allahovi propisi. Bio jedan ashab, i da završimo, Sa'd ibn Seleme. To se bileži u knjizi od Ebu Lejsa Esemerkandija Tedmihul Gafilin. Kaže, bio jedan ashab, Sa'd ibn Seleme, mladić, onako lijepe duše, ali ružan po izgledu, a od dobre familije. I dođe kod Božjega poslanika, kaže, Allahov poslaniče, ja bih da se ženim, ali mi ne da niko djevojku. Ja sam od dobre porodice, ali sam malo ružan po licu, pa mi eto ne daju. Allahov poslanik ga poznaje kako on dobar momak. Kaže, idi kod toga i toga ashaba i reci mu da te je poslao Muhammed, sallallahu alejhi ve selleme, da ti kćerku da za ženu. I on sav radosan, gotovo, znači, rešio problem, urgira Božji poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, ode kod toga, nazove selam, kaže, slušaj, poslao me Muhammed, čerku da mi daš, sallallahu alejhi ve selleme. Ovaj ga gleda, ružan, Boga mi zet. Kaže, slušaj, ja ne mogu ti dam čerku, izvini, ovako, ali... A kćerka iz druge sobe sluša, a kćerka mu lijepa ko san, ali njen iman i njena duša još ljepša. I on izađe sav skrhan,
tužan. I ona mu kaže, babo, šta to radiš? Hoćeš li da Allah Đelešanu sad objavi o nama nešto? Odbio si Muhammeda poslanika, babo. Šta si to uradio? Ja hoću da se udam za njim. Kad je Boži poslanik rekao, ja se udajem. I on trči, kaže, slušaj, zete, hajde, Bujrum, evo, kćerka data, Bujrum, ti kad god hoćeš da uzmeš. I on se vrati radostan kod Božjega poslanika. Kaže, Boži poslanik, imam problem, nemam para. Ja bih se oženio, ali nemam para, nemam šta da ih kupim. Muhammed sa sveme pozove ashabe, sakupu nešto para i dadnom. On sav radosan ode na pijacu Medinu da kupi nešto da obuče njegova hanuma, lijepa, krasna devojka. Da kupi nešto hrane, da pozove ahbabe, ashabe na jednu gozbu. Ovaj napravi da se i on oženi, da se skućari. Kad Telal viče, glasnik Telal, čovjek koji viče, tada nije imala televizije, interneta, zove Božji poslanik u džihad. Odazovite se, o muslimani, zove Božji poslanik. Taj naš Sa'd ibn Seleme, sve te pare koje je bio nanijetio da obuče svoju nevestu, da pozove ashabe, da se i on oženi. Za sve te pare on kupi sebi sablju, štit, koplje i ratnu opremu, ode on u džihad. Nije ni tako svoju nevestu. Žrtvuje sve što je najdraže da bi se čuvao Allahovu vjeru. I odazvao se Božjem poslaniku. Kad je borba završila, pita Muhammed s.a.v. šta je sa njime? Kažu, preselio. Šehid preselio. Božji poslanik s.a.v. donosi, ukopava ga. Ashabi, njegovi braća, drugari, gazije, saborci ga ukopavaju. Božji poslanik oko mezara ide i čudno hoda. Podiže noge i pazi gdje gazi. Sa strane ga gleda Omer radijallahu anhu, kaže, Allahov poslaniče, nešto se čudno ponašaš. Kaže, paziš gdje gaziš, biraš gdje gaziš, zašto to? Kaže, Omere, oko mezara našega brata Sa'da ibn Seleme su sad meleci. Pa ja pazim da ih ne povrijedi. Draga moja braćo, tako se čuvaju granice islama. Tako se čuvaju propisi. I ako sve ove kategorije, ove preporuke Allaha Đelešanu inkorporiramo u svoj iman, u svoj život, još jednom da pročitam. Oni se kaju i njemu klanjaju i njega hvale i poste i namaz obavljaju i čine da se traže da se čine dobra djela, od ružnih odvraćaju i Allahovi se propisa drže. Obraduj vjernike, obradujte vjernike. Kako se radovao Božji poslanik? Šta je bila njegova radost? Rekao je, veđuilet kuretu ajuni fisala, dato mi je da radost moga oca bude u namazu. I zato moja poruka večeras vama, prvo mene i mojoj duši pa vama, bi bila, klanjaj namaz i budi srećan. Esselamu alaikum. Değerli kardeşlerim, şimdi de huzurlarınızda birkaç ilahi okumak üzere Hafiz Cemal Nuhi'yi huzurlarınıza davet ediyorum. Dragi gosti, Gopokon Pokanova ve Hafiz Cemal Nuhi'yi tanıyız için ne koku ilahi. Radiyitu billahi rabbam ve bil islam dinam. Radiyitu billahi rabbam وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا صلوا على النبي
صلوا على النبي صلوا على النبي صلوا على النبي صلوا على النبي صلوا على النبي زانتي داشو تتمدرون بنماز تأذرون تيني تترنكام لا إله إلا الله نسب لاتش فاتم دان يتطيسي مسلمان داش جمعتم برمبان لا إله إلا الله رضيتم بالله ربا وبالإسلام دينا رضيتم بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا صلوا على النبي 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 قرآن شي حافظي بس كجو يغايزي أمتو سنقر دام هي مبارك رمضان رضيتم بالله ربا وبالإسلام دينا رضيتم بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا صلوا على النبي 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 زمان سنسين اسمي باكي والله سنسين دلرد وكونان سنسين اسمي باكي والله سنسين Aşık Yunus seni ister
aşık Yunus seni iste lütfeyle cemalin göster cemalin gören aşıklar ebed Allah'ın cemalin gören aşıklar ebedi ölmez Değerli misafirler, şimdi de gecenin duasını etmek üzere Sayın Hafiz Riyad Efendi'yi huzurlarınıza davet ediyorum. Hoştu vani gostiyim. Ve daya zatfaramı programatan kopukanı vam Hafiz Riyad Efendi daya napriye duata zavvan olsun. Amin. Subhan Rabbi el Ali el Alel Vahhab. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Во име на Узвишениот Аллах Джелешануху го молиме Аллах да не одбрани од проклетиот шејтан. На емрт Аллаху Джелешануху кркојам диме на Аллаху че да нам ронга шејтан и малкуар. Во име на Узвишениот Аллах Джелешануху милостивиот и семилостниот. На емрт Аллахот муширус и муширборсит. Алхамду лилахи Раббил Алемин ва салату ва салам аля Расулина Мухаммед ва аля алихи ва асхабихи еджмаин. Falëndërimi i takon Allahu Gjelleshanuhu, salavatet dhe salamet qofshin mbi shpirtin e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Zahvala mu pripadja në uzvishenjot Allah Gjelleshanuhu, stvoritelot në zemjeta i në nebesata. Salavatet e salamet e kisfaqem në nashiot Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. O Allahu i dashur, të lusme i përhyrë të natës e lejle të lëberatit, Këtë manifestim që e vërë në emrin të një Rabel Alemin, doat, luqet dhe gjithë këta fjallë të bukura që i recituar në lecimin e Kur'anit, edhe doat që ti drejtojmë ti i pranoj Rabel Alemin. O uzvisheni Allah Gjeleshanuhu, voqestana noqtana lejlë të lëberat, uqenje të në kura në kerin i mevlu di sherif koj go uqef me prifati goj Rabel Alemin. Ja Rabbi, të lutëmi, Falëndërojmë për gjithë sen që na ke bërë musliman, që na ke bërë që ta besojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ti se zakfalluva me ja Rabbel Alemin, shosoza dhe svej i nëshjot Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ja Rabbi, të lutëmi për hirë të kësaj natës, të gjithë muslimanve mbarë botën lindje dhe mperendim, gjunahat e tyre adhë dhe makfiret, ja Rabbel Alemin. Ja Rabbi, ti se moli me, Ot rëgjënje në sonësët e në zavëzak të lotëm i Arabel Alemin, dhe im oprostish në venicit e muslimani zahatër në ova noqë në lejle të lëberat. O Allahu i dashur, ti e më shiruës dhe falës, e ne jemi ropët e tu dhe na gabojmë, ja Rabbi, ti i donë në ta që bëjnë gabim dhe që kërkojnë falje dhe të ubedi stikfar. Ja Rabbi, ti znajsh dhe ka njës me robovi të vojë, a njës znajmi da greshime, Znajsh që ka ti onje koji greshat ti barat oprost, a ti si oprostiv i gje oprashtash. Ja Rabbel Alemin, të lutëmi gjithë ta më dhëzër musliman që janë të buar, dhe lutët që i përcjelen, durimin që e bërën, ti shpërblej, ja Rabbel Alemin. Ja Rabbi, o vje vernici koj bea sobrani, koj goslusha akurën i kerim, i mevludi sherif, i koj bea stërpliri, në gradi, ja Rabbel Alemin. O Allah i dashur, edhe fjalet e Kur'anit ilahi që recituan me vludin dhe historin dhe biografin e pejgamberit tonë sallallahu alaihi wasallam që lexuan pranoj të ti Rabbel Alemin. O Allah, kuj gjuqë e Kur'an e Kerim, kuj gjuqë e me vludi sherif, i kuj gjizfakja ilahite për fati gjia Rabbel Alemin. O Allahu i dashur, të lusmi në e bon të munshme këtë jetë me bereqet e të vdesim me shahadet me fjalën La ilahe illallah Muhammedu Resulullah. Ja Rabbi, qini go ovoj svet së rahmet, a krajot në kabile së shehadet, së zborot,
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ja Rabbi, ne munso që të jemi të bashkur dhe ne i bashko zemrat tona. Ja Rabbi, o svoj gjinasht të sërca në pravi të abida së e deniti i në ovoj dënjallët, a istë taka dhe prejshiveme za posjeden patvo ahiret. Ja Rabbel Alemin, të lutem dua tona mos në i refuzo e në i prano. Amin. Ja Rabbi, prifati gjinasht të molitfi i ti si se fësueta milos i se milosen. Amin. Velhamdulillahi, Rabbil Alemin, uqite El Fatiha. Kıymetli kardeşlerim, katılımlarınızdan gecemizi onurlandırdınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki yıl tekrar görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Allah cümlemizden razı olsun. Dragi gosti, vi blagodarime za prisustvo na ova programa. Združenje Okarčaka sretovo im se za blagodarva nas pozdravite za realiziranje na ovoj projekt. Požitovani gosti, ve poklanovame na mal koktel. Assalamu alaikum.